U Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine su snježica i snijeg. U višim predjelima i na prevojima formirali su se snježni nanosi. Sa sarajevske strane Rogoja više šlepera jutro se nije moglo da savlada uspon, zbog čega su ostala vozila imala problema. Svim vozačima, pored apela na opreznu vožnju, savjet je da na put ne kreću bez zimske opreme, koja je do 15. aprila i zakonski obavezna. Snijeg intenzivno pada već dva dana, ali se uglavnom zadržava na većim nadmorskim visinama. Saobraćaj se odvija bez problema u nižim predjelima, ali problema ima na planinama i planinskim prevojima. Vozači se savjetuju da prilagode vožnju uslovima na putu. Zbog novih snježnih padavina, saobraćaj se odvija usporeno na putnim pravcima Šipovo-Kupres preko Strojica, Kotor-Varoš-Teslić preko Borja, Gatsko-Tjentište preko Čemenog, Sarajevo-Hoča preko Rogoja i Vlasenica-Ham-Pjesak preko Ham-Pogleda. Na području Mrkonjih grada palo je negdje oko 15 cm snijega, ali su svi putevi očišćeni i nema zastoja u saobraćaju. Na području Sarajevsko-Romanijske regije svi putovi su prohodni. Jedino na putu od Trnova prema Foči na prevoju Rogoj na kolovozu se zadržava snijeg, gdje visina snijega iznosi oko pola metra. Situacija se postepeno stabilizuje, a sve su ekipe na terenu kako bi se uklonio preostali snijeg. Snabdijevanje električnom energijom je uredno, manji kvar je na dalekovodu Tilava, ali ubrzo će biti otklonjen. Na području elektrodistribucije Pale trenutno imamo kvar na dalekovodu Tilava. Bez napona su tri trafostanice, Kumani, Luke i Pavlovac. Ekipe su na terenu i očekujemo brzo uspostavljanje normalnog stanja. Na području Hercegovine na planinskom prevoju Čemerno visina snijega iznosi oko 50 cm, ali neometano se odvija saobraćaj. U Gacku i Nevesinju visina snijega iznosi od oko 20 do 30 cm. Prema najavama meteorologa, od sutra se očekuje prestanak padavina i postepeno razvedravanje.